Saradnja na zajedničkim infrastrukturnim projektima, privredi i drugim oblastima bila je tema sastanka gradonačelnika Bijeljine Miće Mićića i gradonačelnika Brčko distrikta Siniše Milića. Dionica autoputa Bijeljina Brčko i transportni gasovod projekti su koji donose korist građanima oba grada. Istaknuto je na sastanku delegacija koje su posjetile industrijske zone 2 i 3 i regionalnu ekodeponiju. Kažu, dobar komšija je važniji od brata. Bijeljina i Brčko su upućeni jedne na druge, počev od putne komunikacije koja povezuje ove dvije lokalne zajednice sa ostalim dijelovima BiH, Srbije pa i Evropske unije do gasovoda koji će koristiti stanovnici oba grada. Tu smo pričali i o pruge Bijeljina Brčko, a posebno oko autoputa Bijeljina Brčko koja bi trebala da spoji i Brčku, a i Bijeljinu prema Beogradu i prema autoputu Tuzla, Šamac gdje bi naravno i bilo Oraše gdje bi bila nam spoj sa Evropskom unijom. Mislim da postoje dakle obostrani interesi da se ide u realizaciju takvih projekata. Oni su i predviđeni prostorno-planskom dokumentacijom distrikta Brčko. Brčko distriktu će poslužiti iskustva koja Bijeljina ima kada je reč o industrijskoj zoni gdje se određenim pogodnostima za privrednike i izgradnjom infrastrukture žele obezbijediti nova radna mjesta. Mi smo sad u fazi upravo donošenja posebnog zakona o poslovnim zonama. Bijeljina ima određena iskustva, evo kao što vidimo imaju 4 poslovne zone ovdje i željeli smo da vidimo ta rješenja prije svega kada su u pitanju beneficije. Zemljište koje ovdje damo na 5 godina beskamatno, ovdje je praktično 10 maraka početna cijena. Gotovo svi putni putevi su napravljeni, a bit će asfaltirani svi u toku ove godine. Doveli smo rasvjetu, struju. Grad Bijeljina planira uzvratnu posjetu Brčko distriktu. Intenzivirat će saradnju u interesu građana jer mnogo ljudi iz Bijeljine radi u Brčkom i obrnuto, kao i mladi koji se školuju. Razgovarano je i o zaštiti životne sredine i zbrinjavanju otpada iz Sembire i Brčko distrikta.